U Smederevu je sahranjen policajac Uglješa Košanin, koji je poginuo prekjuče u saobraćajnoj nesreći tokom intervencije. O riziku policijskog posla govori podatak da su u prethodne dve godine na službenim zadacima teže povređena 24, a lakše 291 policajac. Policajac iz interventne jedinice Beogradske policije, 29-godišnji Uglješa Košanin, poginuo je u saobraćajnoj nesreći prilikom intervencije patrole koja je pokušala na delu da uhvati obijač automobila. Košanin je ispao iz džipa koji se prevrnuo. Policijski posao je po vokaciji teretni posao i podrazumeva izlaganje rizicima. Kao takav, oni su svakodnevni kao i stres na poslu. Mi imamo podatke statističke za 2005. i 2006. godinu. U 2005. i 2006. srećom nemamo izgubljenih života, znači ubijenih policajaca na dužnosti. Imamo, što se tiče teških povreda, 2005. i 2011. i 2006. i 2013. Od lakih imamo odnos 94 prema 197. U 2006. imamo to povećanje. Policajci najčešće stradaju tokom hapšenja kriminalaca i na javnim skupovima. Košanin je važio za hrabrog policajca, a kolege su sinoć u povorci džipova položile venac na mestu tragičnog događaja.